Ovo je Miloš Ajduk, povrtar iz Despotova. To ne makar kakav. On je evropskog formata, čovek koji u proizvodnji ostvaruje izuzetne prinose i koji pod otvorenim nebom pokazuje da kad se hoće i može se. Samo pod uslovom da pratiš savremena dostignuća, da ciljano znaš šta radiš i kakvu robu proizvodiš. A kad je kupac u pitanju, ajdukovi tu nemaju problema, jer su adresa od poverenja, jer radi posao kako se radi u Evropi. Evo kratkog razgovora sa kojim još više odslikavamo našeg domaćina. Pa je sam 2014. jedna od težih godina u povrtarstvu. S obzirom da je bilo mnogo kiše, bilo je, bilo je čak maglovitih dana, jutro se bilo ponekad maglovita kao u novembru. A to sve povrtari i zaštitarije jako dobro znaju šta znači maglovito jutro, šta znači velike rose, šta znači kišni dani, ponedljev dana, kišnih dana. Znači, ja sam uvijek bio pristavljica sušne godine kad koristim manje zaštitnih sredstava, a potrošim više energije za zalivanje. U ovoj godini je bilo kontra. Manje sam trošio nafte i struje, a više sam, više sam ovaj trošio na zaštitne sredstva. S tim što sam ove godine ovaj, dopunio moju, moju zaštitnu ovaj, paletu sa, sa ovaj, proizvodima sinđente koje nisam koristio do sada, imaju nove preparate, baš za te stvari, za bakterioze i za, za ovaj, te, te ovaj, bolesti posljedice kišnih dana, što mi se dopalo i što ću u, u ovaj, u buduće sigurno ovaj, nastaviti da koristim. Šta ste imali od povrća? Pa sve i svašta. Najviše je bilo ovaj, paprike i luka, zatim šargarepe, peršuna, paštrnjaka, kupusa, tako dalje. Sve. Ima li problema plasmana? Pa uglavnom ide, ide, ide ovaj, ovaj plasman, taj, to, to, to se pitaju kako ovaj plasiraš. Pa plasiram tako što sam u tom poslu već preko 30 godina. Znači, održali su se neke veze od ranije, stalno dolaze neki novi kupci s kojima uspostavljam dobre odnose. Trunim se da ispoštujem svakog kupca kvalitetom, kvantitetom, da ono što obećam da ispunim, Nemam nekih većih ovaj, razilaženja s kupcima iz oplaćanja, jer kod mene je plaćanje isključivo avansno. Znači, m, radim evo zadnje dve godine tako, dok sam davo na poverenje, mnogo para mi je odšlo u nepovrat. Jedno sam pod uko crtu i rekao, više ne, znači isključivo avans. Stoji mi za kvaliteta, znači samo dobru robu mogu, mogu da tovarim. Ne isključujem mogućnost nekih sitnih propusta, ali tu smo uvijek da se pošteno dogovorimo, da znači, prihvatam uvijek reklamaciju, na mestu reklamaciju koja je Ovaj, što kaže, onog dana kad vozilo stigne na istovar, kad se nešto reklamira, tu sam da to, ali to je vrlo redko se događa. I... Kakve prinose Miloš postiže na svojim Pa po, uglavnom postižem dobre prinose ovaj, s kojima sam zadovoljan. Vrlo redko omanjujem u nekoj proizvodnji. S obzirom da se vodi računo o zaštiti, vodi se računo o zalivanju, kad nekoj biljci daš hranu, daš vodu, znači držiš je uredno od korova čisto, znači mora, mora to da bude ovaj, zaštita dobra, mora da bude rezultata. Šta vam smeta u povrtačkoj proizvodnji? Šta mi smeta? Ne znam ja, možda, možda ovaj, neka neorganizovanost u smislu, u smislu recimo, razjedinjenost nas samih proizvođača. Ovaj, ja, ja mislim da bi mogao prodati daleko više nekih prodajem, s obzirom da ja imam, moja čerka odnosno ima deo firmu, ovaj, bavimo se izvozom i tako u okolne zemlje, pa ovaj, evo, ove godine radimo i za Tursku, ovaj, neke stvari i tako dalje. Mislim da bi lako mogu više da prodam povrće nego što prodajem. Imam kupaca, sigurno da mogu, ali ovaj, razjedinio to kod nas. Na, ja napravim ugovore sa mojim ovaj, seljacima u selu, znači s mojim drugarima i tako. Napravim ugovore i onda se to ne ispoštuje. Bude veća cena malo na pijaci i oni odnesu. A ja sam tamo s nekim napravio ugovor na polju kojima sam trebao da, treba da isporučim te količine. I onda ne isporučim tamo, preti opasno izgubim tog kupca, nisam ga izgubio samo ja, zbog mene, jer sam izgubio i njihov kupca, oni to ne mogu da shvate. A meni to smeta, kad bi mi bili jedinstveni i, i ja onda mogu da kažem, ej, ne znam, kupu se 15 dinara umjesto 10, trenutno je cena kupusu 10 dinara, i sad kažem, kupu se 15 dinara, i sad ja znam da ovo selo neće niko dati ispod 15 dinara, da će, će to preko mene prodaje. i onaj kupac mora da 15. Ovako kad dođe u selo i sad ja tražim 15, ono daje za 14 komšija, onaj drugi daje za 13. Ma da, ne, i ne samo na mešetare, tu mešetari bili u podređenom položaju koji mi bili jedinstveni. Pošto mi nismo jedinstveni, onda su mešetari u nekom nadmenom položaju koji mogu nas da ucenjuju pojedinačno kako hoće, za oni 5 tona, 10 tona pojedinače robe. Kad je to bilo sve na noj gomili, da se tu radi o hiljadu tona neke robe, kao što sad ovaj, se moj godine slučaj s paprikom i tako gde sam ovaj, ja sam imao baš dobre, velike količine, znači plus ovo malo od što sam imao, ovaj, mogu sam da podižem cenu i, i, da ovaj, ta cena gore, da sam bio... Ja slab sam sa deset vagona i da, da sam još imao iz otkupa deset vagona robe. Znači, ostalo je paprika na, na onoj ceni na 30 dinara, možda čak ispod 30, što, što ovaj, firme vrlo vešto koriste koje se bave ovaj, preradom, naprimjer tih poljoprednih proizvoda, ovaj, odnosno povrća. E sad mi reci za kraj, ima li Srbija šanse u ovoj povrtačkoj proizvodnji? S obzirom na ovako dobre povrtare kao što ste vi i vaše kolege ovdje deskupu, pa i zirom Vojvodine i Srbije? Pa ima, ima, ima ovaj, kako nema? ovaj, ja sam uvijek za to bio, ja imam neko svoje mišljenje ovaj, po pitanju svoja toga. Možda je to prilike da kažem, recimo, pa mi ne možemo se takmičiti sa zapadom da napravimo neku mašinu, neki, neki proizvod, primjera radi, da kažem, zamrzivač, auto, ne možemo praviti sa nemačkom, ajde da se to grešimo, ali hranu i možemo napraviti bolju od njih, imamo bolju zemlju, imamo bolje podneblje. Mi treba da se Po meni, politika države treba se okrenuti u poljoprivredi, prerađivačnim kapacitetima. Nije dobro da ja prodam neprerađenu papriku u Mađarsku. U Udimpešicu sam ovaj godin dosta prodao paprike. Nije dobro što je prodan tako kakva je tu paprika u slonovom uvo. Iznotna kvaliteta sam izvozio tamo. Bolje da sam ovdje napravio ajvar, da sam ovdje napravio filet flaširao nešto, pa da sam onda prodao da budim peći, da se ovdje zaposle još radnika. Međutim, kompletna politika nije dobra. Okrećemo se nekim industrične proizvane za kojem nismo dorasli, ne možemo biti konkurentni na evropskom tržištu. A sa hranom možemo. Bog nam dao takvu zemlju, dao takvu podnevu i takvu klimu. Samo još malo pameti, malo više ulaganja u tu poljoprivredu. Mi bi bili evropski lider u proizvodnji hrane jako lako. Vojvodina može da nahrani jako mnogo Evrope, samo da imamo, da imamo adekvatnu politiku koja bi nas naseljake koja bi je podržavala i koja bi nas usmjeravala u određenim pravcima, davala nam putu, u kom pravcu treba da se razvijamo i šta treba da radimo. Ja samo još ovom moram da vas pitam, pitanje, pitanje električne energije dovođenja do njiva, koliko bi vam to znaci u odnosu na što troješte Pa, znaš šta si bi sad radio, sad, sad, sad si mi ovaj, ono što kaže Bocno ovaj u srce sa tim pitanjima, da sam ja ove godine ovaj dovodio struju do njive, njiva mi je 600 metara od trafostanice, tih 600 metara sam znači isfinansirao podzemni kabel 150 kvadrata. Imam dva bunara na toj njivi pošto se radi o 40 utara. Ovo, imam dva bunara, imam dva, dva dve elektropumpe po 37 kW svaka. I sve mi to ok što sam to isfinansirao i kabel platio i priključenje na elektromrežu sam platio. Znači, Kupio sam one one pumpe, kupio sam one elektromotore, napravio sam šakte, kupio sam tifone, kišne znači, sve je to to, ali me boli. Zašto sam dao taksu državi 260.000 dinara? to me boli. Nije mi žao svega ovoga, jer ovo sam kupio, ovo sam video kabel, aha, kotur kabela košta toliko, ovo košta toliko. Košta da dođe monter elektrovojvodine da mi priključi, da mi stavi brojilo, da priključe da se tamo, zakači to, ta žica košta toliko. Ja se to sve slažem. Ali za čega da platim državi 260.000 takse, taksa priključka na, na elektromrežu? Da li sam ja priključio da se bavim ne znam ja čime, protiv naroda i države, što rekli, ovaj, ili sam priključio da se bavim poslom, da radim, da evo, hvala Bogu, rezultat toga ulaganja, te struje, izvoz ove godine mojih proizvoda, baš otišle kamiona i kamiona napolje. Pa ili me nije trebalo podržati, bar u smislu, e, nemoj platiti taksu, jer ta stroj je isključio za zalivanje, isključio za bunar, ne ide ni za osvetljenje sa Laše, ni za osvetljenje vikendice, ni za Disko klub, nego ide na da gdje ćeš ti jedino može, da zalivaš, da radiš sa tom stroj, ništa drugo, ne možeš na njivu. meni ne treba ringišpil. špil. Meni na treba da tera pumpu, da zalijem i to je to. I jeftinije I da bude jeftinije, 6 do 7 puta idemo odnosno na naftu. Znači, dok sam jeftiniji, Dok sam jeftinije ovaj sa, sa energijom, jeftinije, manje ulaganja, mogu da budem konkurentniji na evropskom tržištu sa cenom, jer uvek imat ću ostatka. Ako zalivam skupo sa naftom, znači mogu da imam sa nižom cenu do neke granice, da kažeš ovdje ja dalje ne mogu. A ona u Evropi može, njemu je njegova država dovela do... Pa imam toliko podataka kako se radi u drugim državima da je to strašno. Ja sam sad došao iz Mađarske pre 5-6 dana gde sam bio na jednom sastavu gde se pričalo upravo o tome. Njihov povrtar, njihov povrtar dobija 600 eura po hektaru ako proizvodi povrće. Iako zadovolji tamo neke ekološke standarde koji uopšte nisu problematični, koje uglavnom mi i ovde zadovoljavamo. Možda s nekim još malim izmenama jako bi lako došlo do toga. Ali njihov poručaj dobije 600 eura, a ja ovdje ovaj, dobijam 50 eura. I sad mi treba da stanemo pod istu kapu i njemu država dovede struvi do njive i on normalno tu plaća struve, ali nije dao nikakvu taksu nikome. I tako, to je dugačka priča. Ovaj, volio bi da imam šanse, da imam mogućnosti da da, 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 kažem nekome ko će me čuti iz ministarstva poljoprijede, neko iz vlade koje, koje, koje u stanju da to sasluše, da shvati ozbiljnost situacije, da shvati šta znači poljoprijeda Vojvodine. Gde su, gde, su, gde su, gde su pare? Pare su u zemlji, samo i treba pametno iskoristiti. Tih 7-8 hiljada po radnom mesu što dajemo u industriji, Pa ja bih pre, preto dao seljaku da napravi svinjac i za da proizvodi meso koje evo sad možemo, sad Nemci hoće meso, sad hoće Rusi meso, hoće si meso. Podaj tih 7000 70 seljaku bolje nego Italijanu ili bilo kome drugome stranu investitoru da napravi svinjac i kokošinjac i da mu kažeš ej u narednih deset godina da proizvodiš sto svinja godišnje jel pet hiljada jaja dnevno ili bilo koje. Mislim, ne vidim to razlog daš nekom stranu investitoru pet ili deset hiljada eura po radnom mestu, on zapusti radnika. Kad potrši tog radnika te pare koje je dobio, on zatvara firmu, on ode dalje. Znači dobio je proizvod, džaba radnika je dobio, džaba je proizvod ono što je prodao, to i je neto zarada, ovaj opet radnik ostaje bez posla, opet država treba da daje ponovo nekom drugom investitoru 50. Zašto? Treba se dozvati pameti malo radi nešto, nešto ovaj, što, bi, što bi puno značilo, što bi puno vredilo ovoj državi, on svom narodu. Ovo je sad jako lepo, evo tu su nam gosti iz Bugarske, sad sam pričao malo prezident, s Makedoncima sam pričao, iz Mađarske, iz, iz Hrvatske, iz Bosne. mislim se svi su oduševljeni ovome. Znači, ako je to moglo biti ovde na ovoj mojoj parceli na ogledu, pa ja imam to isto i na njivi. Nema razlike na njive ovde. Znači, kako su odušeljeni odavde, evo kupci marketa, imao sam tu i sad kupce naših domaćih marketa, svi su zadovoljni kako izgleda karfiol, kako izgleda ovaj brokoli, kako to sve izgleda. Znači, mi to možemo. Samo nam treba neko da napravi ovako putokaze, kao što mi sad napravili za parking Sinđenta, gde će se parkirati vozila, e tako nama treba se da kaže, ej, idemo u tom pracu, treba nam toliko to na, toga, toliko toga, toliko toga, ekstra kvaliteta, napravimo otkupne stanice, napravimo ljude koji će biti zaduženi za kvalitet, da ne može da se proda, ne znam ja šta, u Rusiju, mislim, a to Rusija može da proguta crep ispod malina i takve stvari. Mislim, to nas samo sramoti, a te ko to uradi, onda treba da se zna, znači automatski se isključuješ i sve moguće proizvodnje, idi kući, šeta jednu kraju polivadi, ne više da prodavaš nikom ništa. To tako treba biti strog, treba prišli sa nekim stvarima. Da se jednom uputimo da mi samo oćemo Evropu, a oćemo rečima, a ponašanjem, to je, to je druga priča. A moglo bi se uraditi, puno bi se moglo uraditi. Ubeđen sam da bi, da bi hrana, proizvodnja hrane ovu državu jako brzo postavila na čvrste noge. Ivoša, puno ti hvala, pričat ćemo u emisiji, ja se nam da ćeš doći jednu. Evo, na poziv, hvala. ako hvala. slobodno, slobodan, odazvaće se. Hvala puno. Hvala. A poseban pečat ovog razgovora je svakako konstatacija da je za priključak električne energije do svoje njive Miloš Ajduk morao da plati taksu od preko 250.000 dinara. Šta to govori? Govori o potrebi države da mora menjati nešto po ovim pitanjima i da je deklarativno zalaganje ništa drugo do gola obmana. Na kraju apsolutno se mora slediti ovakav jedan kurs pomoći poljoprivrednicima od strane elektroprivrede Srbije jer ako hoćemo evropsku proizvodnju moramo smanjivati benefite kako bi naš proizvod bio konkurentan